Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetu u Sremskom okrugu započeo je obilaskom lovačke kuće Donji Tovarnik u tom mestu u opštini Pećinci. Zatim je posetio proizvodni pogon kompanije Stamevski, Moj slatkiš u Staroj Pazovi, a nakon toga obišao je kompaniju Plastik Gogić u Inđiji. Na kraju obilaska Sremskog okruga predsednik se obratio građanima na trgu Ćire Milekića u Sremskoj Mitrovici. Zajedno sa predsednikom u obilasku Sremskog okruga su i ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković, pokrajinski premijer Igor Mirović, kao i ministar odbrane Miloš Vučević. Predsednik je ranije najavio da će krenuti u obilazak Srbije i da će do kraja godine obići svih 25 okruga, a prošle subote je posetio Pčinski okrug. Kompletno rukovodstvo opštinskog odbora Srpske stranke Zavetnici u Staroj Pazovi prešlo je u Srpsku naprednu stranku. Miroslav Nestorović, donedavni predsednik opštinskog odbora Zavetnika i član izvršnog odbora te stranke, na konferenciji za medije izjavio je da su ovim činom želeli da daju doprinos borbi Srpske napredne stranke i predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo što su se ovim mladi ljudi odlučili za prelazak u stranku, pogotovo u ovom trenutku. I jedni i drugi nadaju se da će u budućnosti zajednički delovati na dobrobit svih građana opštine Stara Pazova, kao i cele Srbije. Pre 19 godina, 17., 18. i 19. marta 2004. godine, nad Srbima Kosova i Metohije dogodio se pogrom. To je bio drugi veliki pogrom koji su kosovski Albanci počinili nad Srbima Kosova i Metohije po agresiji NATO-a na Srbiju, odnosno SRJ, 1999. godine. Tokom juna 1999. izgnano je približno 250.000 Srba i drugih nealbanaca. Pritom se sve događalo u prisustvu međunarodnih vojnih snaga. Ukupno, tokom pogroma nad Srbima na Kosovo i Metohiji, ubijeno je najmanje 27 osoba, od kojih 16 Srba. Povređene su stotine Srba, kao i desetine pripadnika međunarodnih snaga, koji su se sukobili sa lokalnim Albancima, štiteći napadnute i njihovu imovinu i hramove. Sastanak na visokom nivou dijaloga Beograda i Prištine, koji će se održati sutra u Ohridu, počeće u 10 časova, saopštila je preslužba Evropske unije. Sastanak koji je sazvao visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj i na kome su učešće potvrdili predsednik Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti, odvijeće se uz podršku specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka. Rak dojke je najčešći maligni tumor kod žena, od koga u Srbiji godišnje oboli 4.000 građanki, a 1.600 izgubi životnu bitku. Za uspešno lečenje malignog tumora rano otkrivanje je od presudnog značaja. Zato kroz Srbiju kreće karavan Budi hrabra, pregledaj se, koji će omogućiti preventivne preglede ženama od 20 do 45 godina, a koji će u Staroj Pazovi ispred zgrade opštine biti i sutra, kao i danas, u periodu od 12 do 18 časova. Zakazivanje pregleda vrši se od pola 12 do 12 časova ispred karavana. Ovaj karavan realizuje udruženje Žena uz ženu uz podršku opštine Stara Pazova. Važno je napomenuti da je skrining za rano otkrivanje raka dojke potpuno besplatan. Na zonskoj smotri recitatora Srema, koja se održava ovog vikenda u Sremskoj Mitrovici, opština Stara Pazova će imati čak 33 predstavnika koji su se na ovaj nivo takmičenja plasirali pre nedelju dana na opštinskoj smotri. Sutra će pred ocenjivačkom komisijom sa početkom u 10 časova prvi nastupiti recitatori mlađeg uzrasta iz Staropazovačke opštine 12-oro, a nakon njih na programu je srednji uzrast u kome su se na zonsku smotru plasirali 14 recitatora. Drugog dana zonske smotre nastupit će odrasli recitatori, a u ovom uzrastu Staropazovačka opština ima 7 predstavnika.
Akcijom dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi nastavlja se redovno i planirano prikupljanje jedinica krvi na području Vojvodine. Medicinari Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i volonteri Crvenog krsta Stara Pazova 19. marta u nedelju biće u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava, gde svi zainteresovani sugrađani mogu donirati krv od 8 do 13 časova. Do kraja odbojkaškog ligaškog dela ostala su svega dva kola i malo je vremena za veća pomjeranja na tabeli u obe superligaške konkurencije. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove večeras igraju utakmicu 21. kola Superlige u gostima u Gornjem Milanovcu, a njihov protivnik je ekipa Takova. Jedinstvo trenutno zauzima 8. poziciju, dok je Takovo 9. na tabeli. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u 21. kolu Superlige Srbije sutra dočekuju ekipu Omladinca iz Novih Banovaca. Biće to drugi susret dva ženska superligaša iz opštine Stara Pazova u ovoj sezoni. Jedinstvo je u decembarskom derbiju slavilo rezultatom 3:0. Utakmica se igra u hali Jedinstvo od 19 časova. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u okviru 26. kola Admiralbet Košarkaške lige Srbije sutra dočekuju ekipu Kolubare iz Lazarevca. Rezultat iz prvog susreta je 81-71 i pripao je domaćinu u hali Kolubara, a obe ekipe imaju imperativ pobede i izlazak iz negativnog niza kao i opstanak u ligi. Utakmica se igra od 18 časova u hali Park u Staroj Pazovi. Sutra ujutru hladno, ponegde slab mraz. U toku dana pretežno sunčano i toplije vreme. Najniža jutarnja temperatura od -3 do -4, najviša dnevna od 12 do 17 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.